Pričajmo malo o običajima. Običaj je ponašanje u određenim prigodama. Za vrijeme Uskrsa, koji nam sada uskoro stiže, svaka obitelj njeguje drugačije običaje. Pa koje običaje vi imate? Svaka obitelj Uskrs slavi na drugačiji način. Neki boje pisanice, neki idu na misu, a mnogo obitelji se okuplja i druže se zajedno. Pa pročitajmo malo o uskrsnim običajima, možda saznamo nešto novo. Uskrsni običaj. Rano ujutro na Uskrs domaćica bi napunila košaru za blagoslov. Stavila bi šunku, mladi luk, kuhana jaja i kolače. Košaru bi prekrila izvezenom krpicom i odnijela u crkvu na blagoslov. Nakon blagoslova sve su žene žurile kućama prirediti doručak od blagoslovljene, kako se reklo, posvećene hrane. Mrvice sa stola nije se smjelo bacati, nego ih je trebalo staviti u vatru kao dar ognju. Tako je to bilo nekad, a to je tako ponegdje i danas.